Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović obišao je na Institutu za kardiovaskularne bolesti u Sremskoj Kamenici novu angiosalu za čije je opremanje izdvojeno 62 miliona dinara. Ja želim da vam kažem da smo dramatično promenili sistem i organizaciju ne samo u segmentu koje pokrivaju ovi, da kažem, veliki profesionalci, profesori, lekari i njihovi saradnici sa Instituta za kardiovaskularne bolesti, već i uopšte u zdravstvenom sistemu Vojvodine. Radi ilustracije, pre samo 5 ili 6 godina, mi smo u celom sistemu imali ovde na Institutu za kardiovaskularne bolesti, imali smo samo jednu ispravnu, jednu poluispravnu angiosalu, onda smo veoma brzo uspeli da stvorimo čitav sistem, zapravo jednu mrežu angiosala u Subotici, u Zrenjaninu, u Somboru, 4 ovde koje su sad trenutno u funkciji, zatim angiosale u Kliničkom centru Vojvodine i da zapravo dostignemo jedan novi standard, novi kvalitet u lečenju pacijenata, kardiovaskularnih pacijenata širom Vojvodine. Prema Mirovićevim rečima, pokrajinska vlada nastavlja sa ulaganjem u sistem zdravstva. Pripremi je budžet za narednu 2022. godinu, gde ćemo takođe više od 2, možda i blizu 2,5 milijarde dinara uložiti u zdravstveni sistem. Do sad smo uložili 10 milijardi i u toku su radovi, da vas podsjetim, na B i C bloku kliničkog centra. U toku su radovi na prvoj fazi Kamenice 3, to možete videti i ovde dok ste gosti ova naša 3 instituta, i radovi na Kamenici 3 u prvoj fazi bit će gotovi do polovine aprila. Vlada Republike Srbije kupila je i obezbedila sredstva i već kupila novi PET skener za ceo ovaj sistem. Imaćemo i gama nož prvi put u istoriji. Videli ste koliko je značajna COVID bolnica na Mišeluku, koliko su značajni svi drugi objekti koje smo rekonstruisali. U toku su radovi na rekonstrukciji Kikinske bolnice, priprema se rekonstrukcija Subotičke i Somborske bolnice, a nadam se da ćemo sledeće godine započeti, radimo na tome, i rekonstrukciju poliklinike. Kako je istakao direktor Instituta za kardiovaskularne bolesti Vojvodine Aleksandar Ređek, kardiovaskularne bolesti predstavljaju vodeći uzrok prevremene smrtnosti u stanovništvu. Vi dobro znate da svaki 10 minuta u Srbiji jedna osoba doživi akutni infarkt, što u prvi plan postavlja značaj ovog zdravstvenog problema. Velikim razumevanjem pokrajinske vlade i pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo, proteklih godina su obezbeđena ogromna sredstva za nabavku nove opreme, u kojoj spada i ova najsavremenija angiosala, koju Institut za kardiovaskularne bolesti Vojvodine stavlja uz rame sa vodećim centrima u inostranstvu. Ova savremena sala u sebi sadrži integrisan sistem za vizualizaciju morfologije i funkcionalnog značaja suženja koronarnih arterija, ali i tako jedan jedinstveni sistem za redukciju zračenja u interventnoj sali, što omogućuje sprovođenje najkompleksnijih intervencija u oblasti interventne kardiologije bez narušavanja zdravlja bolesnika i zaposlenih koji sprovode ove intervencije. Institut za kardiovaskularne bolesti je prva bolnica u Srbiji i regionu koja ima instaliranu ovu tehnologiju, na što smo posebno ponosni. Zahvaljujući najsavremenijoj tehnologiji, u Institutu za kardiovaskularne bolesti u narednih mesec dana biće urađene prve intervencije ugradnje stenta na vratnim arterijama i ugradnja posebno dizajniranih stentova na aorti.